mi sembra a casa non posso stare. Non ci pacchetti il dottore, non è una donna. Il dottore è sopra. Ma cos'è? Ma cos'è? Calci. Ne vedi to veno kastaj u to i ne želimo da vam dodelimo jedan paket za vas i vašu bebu. Hvala. Samo ako ga nađe. Evo, izvolite. Hvala. To je tradicionalna akcija već dugi niz godina. I neke se srećam. Hvala. Rođenje. Drugi deteta. Drugi deteta. Ovako lepo kolenica će da... Ma, sad pogotovo sam najlepš. Pa prošle nedelje je veznačajka. A Belica je sin čerka? Ne, kaži joj zdravo. Drugo dete. Drugo dete. Ne, kaži joj zdravo. Hvala. To je isto i za vas. Za kod vas je prva dojma, tako prvo dete? Treće dete. Treće, vidiš. Šta imam u kući? Kući imam od vas i na sad četiri. A što je kako je vas? Da se tako bio sve. Dve devojčice. Obradovala su se sestri. Super, tri devojčice.